Na današnjem sajmu zapošljavanja prisutno je preko 50 poslodavaca koji traže preko 300 novih radnika. Pored Taja i Leonija, novih fabrika koje će se ove godine otvoriti u Kraljevu i Vojska Srbije traži nove radnike, vojnike po ugovoru, ali i veliki broj domaćih poslodavaca. Preko od Gira, preko Elektromontaže, Pomaka, do drugih firmi koje nastoje da zaposle Kraljevčane i Kraljevčanke. Grad Kraljevo pomaže kako stranim investitorima izgradnjom pristupne saobraćajnice u Jovana Deroka, obezbeđivanjem sredstava za odvođenje otpadnih voda od dve nove fabrike Leonija i Taj grupe. Sa druge strane, mi tražimo i načine da pomognemo domaćim privrednicima. Elektroprivreda Srbije će izgraditi trafostanicu snage 16 MW, koji će pored Taj korporacije koristiti i domaći privrednici koji se nalaze u Adranima, odnosno u Ševcu, a ovih dana imamo interesovanje tri domaće kompanije koje žele da kupe zemljište kako bi tamo izgradile fabrike. Radi se o zemljištu pored Magnohroma u koje je grad zajedno sa ministarstvom privrede uložio 95 miliona dinara kako bismo izgradili novu saobraćajnicu, kanalizacionu, vodovodnu mrežu, rasvetu, a na toj lokaciji, kao što znate, imamo i obezbeđene priključke za gas.